Posebno vama, a najviše i sponzorima koji su potpomogli. Zlatni sponzor Semis Alehović, Bruno Lukić, Export Import ESO, Mirsad Pivalić, Hilmo Đafić, Ređo Delić, Paško Jukić Bršnarević, braća Ikeljić, Čani Rođenko, Amel Pivalić, Kristijane Jozić, Edhir Tukić, Ivan Madunić, braća Šamije, Esna Pipo. Kuta nije bolja, a ova je... Ovo je još veća od ovdje. Dobro što veća, ali bezbeđa. Sve sam nije šipka. Onda ima šank. On prati ova ovako, okruži sve šank. Ono, jedniš bilo kovo. Ali Aco Stančević kaže Azemije, evo malo prije šelji poruku i kaže najavi moju koridu u 10. mjesecu, 17.10. ja mislim poslije koride koju organizuju braća Tubiće na ranču mjesne industrije Bajra, gdje će biti revanš stoljeća, desetljeća i više. Kobra braće Tubić dočekuje šampiona Balkana, Balkanca, Medunju, Edina Pračalića. Prvu borbu je dobio Medonja Edina Pračalić, ove godine imao je dvije teške borbe Medonja i obe pobjedio i dobio, ali i poslije te borbe ima još jedna od udarnih borbi. Dado Kurtaljević sa svojim golubom brani titulu šampiona Bosne i Hercegovine ispred Saveza udruženja izvođača Viktora Bosanskog Bika Vodača, izazivač je niko drugi nego Šuja. Braće Tubić osvajače Grmeća, Grmeške koride 2021. Gornji Budin Sanica, Esko Mušija sa svojim Kukanom čestitamo. Naravno, ovdje mi ima liko još od ove braće Kadrić da mi da informaciju. Prestoji još jedna borba, vjerovatno. Nisam dobio raspored da li je Čani Rođenko sa svojim Tigrom tu i Samir Okić sa svojim Zekonjom. Ovdje mi stoji na plakati. Čulani. A ima evo i Dževad Đulan sa svojim Putaljem. Može Dževade. Dževad Đulan sa svojim Putaljem i Brisko od Amela Hinde. Pozivam i ja u redu sad. Može Samir.